Njemački kancelar Olaf Scholz smatra da je potrebno da se Ukrajina bori protiv korupcije, izgradi funkcionalnu pravnu državu i liberalizuje svoju ekonomiju kako bi je prihvatili u EU. Scholz ističe da je, osim Ukrajine, potrebno da se promeni i EU, odnosno da uvede princip većine za donošenje važnih odluka, umjesto jednoglasja koje je trenutno aktuelno, prenosi. On je ukazao da će samo fundamentalno reformiran savez imati mogućnosti da se širi. Njemački list Welt piše da je Scholz tokom posjete Kijevu poslao skrivenu poruku Ukrajini povodom njenog članstva u EU. Dok Emmanuel Macron i Mario Draghi govore o putu koji je sada započeo Kijev, Scholz govori o putu punom preduslova, navodi Welt. Njemački list ističe da njemački kancelar na ovaj način ne daje Ukrajini lažna obećanja. Ranije je Europska komisija saopštila da je preporučila da se Ukrajini i Moldaviji dodeli status kandidata kao simboličan korak na dugom putu ka članstvu u EU. Odluku o tome će doneti lideri EU 23. i 24. juna. Posljednja zemlja koja je primljena u EU je Hrvatska 2013. godine, a proces razmatranja zahtjeva za članstvo je trajao 10 godina. Albanija je dobila status kandidata 2014. godine, dok je Turska taj status dobila još 1999. godine, ali nijedna od ovih zemalja još nije postala članica EU.